Poljoprivredni sektor je jedan od ključnih domena u procesu proširenja Evropske unije, s obzirom da ima važnu ulogu u ekonomskom i društvenom životu zemalja koje prolaze kroz proces pridruživanja. U svrhu pripreme za buduće članstvo i sprovođenje zajedničke poljoprivredne politike, Evropska unija će pomoći Crnoj Gori kao kandidatu kroz program predpristupne pomoći za ruralni razvoj. Cijeli koncept samog projekta je bio da manji poljoprivredni proizvođači, oni koji su na nekom evropskom nivou možda smješteni u toj mikrogrupi, povećavaju kako kvaliteta, tako i kvantitet svoje poljoprivredne proizvodnje. A da malo pohvalim ove nove plastenike. To mi je toliko drago, slušaj, da ne znam što ću od sreće. Ja sam Nataša Siništaj, živim u Tuzima kod Podgorice. Bavim se plasteničkom proizvodnjom, a od prošle godine počela sam da se bavim i voćarstvom. Čuli smo na televiziji, znači u medijima, u novinama, imali su dobru reklamu, dobri su uslovi. I pošto ovdje imamo posađene trešnje, želi smo da ih pokrijemo. Znači, konkurisali smo za plastenike, da bi nam proizvodnja bila ranija, uspješnija, da ne bi morali da ih prskamo, da bi ih manje prskali, da ih ptice ne bi napadali, da bi se zaštitili od kiše, da ne bi pucale. Ja sam Fatmir Sadiku iz Ulcinja, bavim se maslinarstvom od rođenja. Nakon što sam donio mašinu, to mi je bilo ovako, to je bio jedan od uslova za preradu kvalitetnog ulja, pošto kod nas tih mašina nije bilo. Međutim, to mi je bio prvi korak. Nakon toga smo išli isto da ispoštujemo te standarde i pravila berbe masline koje se vrše sa grane. To nije pomoć individualna, to je pomoć svima nama. I ja sam jako zahvalan i zahvalan sam prvo na ideji koja im je došla da je to prava stvar za pomoć. Vidi se da su bili u pitanju profesionalci koji poznaju tako dokazuje posao. U oblast bezbjednosti hrane, Evropska unija je do sada uložila oko 8 miliona eura kroz projekte predpristupne pomoći koji su imali za cilj da osnaže službe u ovoj oblasti. Specifička veterinarska laboratorija ima veoma dugu i bogatu istoriju saradnje sa Evropskom unijom. I ova zgrada u kojoj se nalazimo podignuta je 2004. godine sredstvima koje je finansirala Evropska unija. U okviru projekta Jačanje veterinarskih službi Crne Gore, specifička veterinarska laboratorija je bila uključena u aktivnost koja se odnosila na jačanje dijagnostičkih kapaciteta laboratorije. Ta aktivnost sprovodila se na način što je projekat organizovao više stručnih obuka za stručnjake veterinarske laboratorije u laboratorijama Evropske unije. Poglavlje 12. Bezbjednost hrane, veterinarstvo i fitosanitarna politika predstavlja jednu od najkompleksnijih politika Evropske unije. Pravna tekovina u oblasti bezbjednosti hrane, veterinarstva i fitosanitarne politike u stvari predstavlja integrisani pristup Evropske unije koji ima za cilj obezbeđivanje visokog stepena bezbjednosti hrane, zaštite zdravlja ljudi, bilja i upravo kroz jedinstvene mjere od farme do trpeze istovremeno se obezbeđuje efikasno funkcionisanje unutrašnjeg tržišta. Ako ste se ikada pitali iz kog razloga su životinje koje ste videli na nekoj farmi obilježene žutim ušnim markicama, znajte da je upravo u pitanju ovaj sistem identifikacije i registracije životinja koji je finansirala Evropska unija. U Crnoj Gori je 21. jula 2015. godine počela implementacija sistema za identifikaciju i registraciju svinja. Prilikom prvog obilježavanja registrovat će se sva gazdinstva na kojima se drže ili uzgajaju svinje i identifikovati svinje na tim gazdinstvima. Takvo registrovano gazdinstvo ulazi u centralni registar gazdinstava veterinarske uprave i takvo gazdinstvo moći će da aplicira za podsticajna sredstva u razvoju svinjogojstva, a identifikovane životinje, u ovom slučaju svinje, one postaju predmet nadzora veterinarske službe. Ja se zovem Nikčević Branislav iz sela Vranja. Držim gazdinstvo, držim 3 svinje i volim da su svinje ispravne i zdrave, zato sam pozvao veterinarsku stanicu da se vakcinišu, kontrolišu i da stave menđuše i da bude meso zdravo i čisto.
U ovom momentu jedan od prioriteta samog Ministarstva poljoprivrede je i objavljanje novog poziva, IPAR Light 2, ako ćemo ga i nazvati, gdje je evropska delegacija još jednom sa 5 miliona eura pomogla ovog puta prerađivačkom sektoru. Za poljoprivredu, bezbjednost hrane i ribarstvo Evropska unija dodijelila je Crnoj Gori 23,6 miliona eura u periodu od 2007. do 2014. godine. Podrška je najvidljivija kroz grant šeme za poljoprivrednike za nabavku novih traktora, đubriva, stoke, ali i za druge investicije s ciljem povećanja produktivnosti. Na primjer, ako poljoprivrednik koji je izabran za grant šemu želi da nabavi traktor čija je cijena 20.000 eura, grant šema će mu vratiti 10.000 eura. Taj procenat povraćaja investicije može biti i veći. 55% investicije vratit će se u slučaju mladih poljoprivrednika, 60% kod poljoprivrednika u planinskim područjima, a čak 65% ako je u pitanju mlad poljoprivrednik u planinskom području. Evropska unija pomaže i registraciju životinja u Crnoj Gori. Bezbjednost se podržava i kroz opremanje više od 8 laboratorija. Ukupna podrška Evropske unije u ovoj oblasti iznosi 7,8 miliona eura. Podrška ribarstvu iznosi 1 milion eura i uključuje nabavku opreme za uspostavljanje sistema za praćenje plovila te istraživačke opreme za Institut za biologiju mora.